17 časova i 40 minuta. Na Petrovaradinskoj tvrđavi u organizaciji streličarskog kluba NS 2002 danas i sutra organizuje se streličarski 3D vikend. Na vezi imamo Željka Vranjevca, sudiju Streličarskog saveza Srbije, koji će nam reći nešto više o samom turniru. Dobar dan, Željko. Dobar dan. Šta se to ovog vikenda dešava na Petrovaradinskoj tvrđavi? Trenutno se dešava dodela medalja, znači imamo državno prvenstvo, otvoreno prvenstvo Vojvodine u streličarstvu, to je 3D streličarstvo, nije klasično metno, nego 3D. Životinje raspoređene u prirodnoj veličini, gumaste, penaste ili kako da ih nazovem, po Petrovaradinskoj tvrđavi, dužina staze nekih 2,5 km recimo, od mete do mete se kreće streličar, imamo rekordan broj streličara, nekih 130 i nešto, što u regionu još nije zapamćeno. Danas je otvoreno državno prvenstvo, sutra imamo jedan Extreme 3D, tako smo ga nazvali, znači opet 3D životinje u prirodnoj veličini. Interesantno, imamo dosta i zemalja i učesnika, do sad nismo imali ovakvu manifestaciju, mogu da kažem, vrlo sam ponosan na sve ovo što se dešava na Petrovaradinskoj tvrđavi. Sigurno smo najbolji u regionu sada, po svim statistikama do sada, nikada do sada nije bilo nikakvo takmičenje u ovom broju. Ako bi neko želeo da pogleda sutrašnje takmičenje, kada počinje i šta može da očekuje da će vidjeti? Počinje od 11, to je lagana šetnja, recimo planinarenje sa lukom i strelom i sreće životinje u prirodnoj veličini, makete životinja, može se pogleda kako strelci pucaju, dosta je, sutra je dosta zahtevnije, komplikovano je, ali interesantna šetnja. Ja imam ovdje trenutno sad prvo mjesto predsjednika Streličarskog saveza Srbije, pa on može dati detalje malo više od streličarstva. Dobar dan. Samo sekund, ja. Aha. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Recite nam malo o današnjem takmičenju, kako izgleda to 3D streličarstvo? 3D streličarstvo je standardna disciplina koja pripada kao ravnopravna disciplina sa target streličarstvom, ono što je gađa na olimpijskim igrama, onda field streličarstvo, to su određene i neodređene distance, gde takmičari imaju 3 strele da pogode, da prvo procene i onda pogode sa ostale 2 strele ono što im treba. A 3D streličarstvo je jedna imitacija lova, standardna disciplina u okviru Svetske federacije i današnji turnir bio izuzetno interesantan, veoma posjećen, jedan od najbrojnijih turnira ove godine u okruženju. Što se tiče 3D-a, ovo je verovatno posle možda evropskog prvenstva najbrojniji turnir u Evropi, sa 137 takmičara. U svim većim zemljama, pa i Rumunija i Mađarska, gdje imaju malo veću tradiciju od nas, uvek ima negde oko 100 takmičara. Tako da je ovo rekord i čestitke za Novosadski klub 2002. Ono što su uradili je zaista fantastično, dobra organizacija, pre svega došli su kolege iz Slovenije, iz Bosne, iz Hrvatske i ovo je međunarodni turnir, znači otvoreno prvenstvo Srbije, državni turnir i ono što je interesantno to je da smo doneli odluku da zajedno s ovim klubom naš Streličarski savez Srbije konkuriše, odnosno aplicira za organizaciju evropskog prvenstva u 3D-u, koji bi trebalo da se održi ovdje u Novom Sadu, jer je staza izuzetno interesantna, jer su domaćini vrlo vešti u organizaciji turnira, ljubazni, već godinama organizuju ovakve međunarodne turnire i to će biti, ja mislim, spektakl za Petrovaradinsku tvrđavu, za Novi Sad, da dovedemo negde ovdje oko 300 do 400 gostiju, tako da negde oko 2020. godine planiramo da ovdje organizujemo evropsko prvenstvo u 3D-u. Tvrđava je izuzetna lokacija. Svetska federacija traži da to bude zaista na dobrim lokacijama. Ove godine evropsko prvenstvo u Švedskoj, ali evo, planiramo za 2 godine da ovdje bude evropsko prvenstvo na Petrovaradinskoj tvrđavi. To je naša namera čvrsta da radimo na tome zajedno sa Novosadskim klubom. Odlično. I mi se pridružimo čestitkama, nadamo se da će se to i obistiniti. Želim vam sutrašnji dan isto da bude lep kao i današnji i puno uspeha. Hvala najlepše. Sutra je drugi turnir, Extreme 3D, gdje će biti vjerojatno još teže distance nego što su bile danas. Danas i juče bilo je danas i sutra bit će 170 takmičara zajedno, sve zajedno, što je stvarno
za naš sport jedna velika promocija streličarstva, tako da imat će velikog odjeka u svim medijima, tako da i mrežama, tako da se radujem. Ovo je velika promocija za naš sport. Svaka čast još jednom i hvala. Hvala najljepše, hvala vama.